Gospode Isuse Hriste, Sine Božji Bože, Tebi je lako i umrtvljivati i oživljavati, raniti i isceliti. Blagovoli da prizivanjem presvetog i životvornog imena Tvog oživi, bik koga zamvrije u mrtvi, prizivanjem đavola. Jer je vreme da se jave čudesa Tvoja radi spasenja mnogih. Usliši me, slugu Tvoga, u ovaj čas, da se proslavi presveto ime Tvoje. Onda priđe biku i reče gromko: ako je Isus Hristos, rođeni od Djeve Marije, koga ja propovedam, istiniti Bog, ustani i stani na noge svoje. I odbacivši svaku divljinu, budi krotak. Čim to svetitelj reče, bik odmah ožive i ustade, i stajaše krotak.